Nezavisni kandidat za predsjednika, odnosno potpredsjednika Republike Srpske, Ivan Begić, rekao je da je uništavanje njegovog štanda noćas na trgu Krajine u Banja Luci znak prljave predizborne kampanje. Ja ću za nekoliko trenutaka u Ministarstvu unutrašnjih poslova predati i odnosno staviti prijedlog za krivično gonjenje, budući da smatram da je prekršen član 240 krivičnog zakonika Republike Srpske koji kaže ko uništi tuđu stvar, kaznit će se novčanom kaznom ili kaznom zatvora do 2 godine. A ako je ovo djelo učinjeno iz mržnje ili obijesti, učinila će se kazniti kaznom zatvora od 1 do 5 godina. Neću ni da prejudiciram ko je čovjek, ko je grupa ljudi, možda i djevojka, ne znam, ali ću da postavim jedno zdravorazumno pitanje. Zašto nije oštećen štand bilo koje druge političke organizacije? Zašto nije oštećen štand SNSD-a? Zašto je oštećen samo moj štand? Pa zato što je neko stvorio sistem 20 godina da svi oni koji ne misle kao većina, da svi oni koji ne misle po stranačkim šablonima, da ne kažem kao konji sa vizirima, moraju biti kažnjeni, pa evo idemo mu polomiti nešto, otuđiti itd. Kogod da je to učinio, ja neću odustati od krivičnog gonjenja i tražit ću maksimalnu kaznu, a to je krivičnim zakonikom predviđena kazna zatvora od 1 do 5 godina. Očekuje da će policija reagovati na pravi način, te da će počinioci ovog djela uskoro biti pronađeni.